Pravo je vreme i za rubriku GOST. Naime, na svečanosti u Jagodini u organizaciji Kickbox Saveza Centralne Srbije, Nadi Petronić iz Kosovske Mitovice uručeno je priznanje za najbolju kickbokserku u 2023. godini u konkurenciji starijih juniorki. Priznanje joj je svečano uručio selektor kickboksa reprezentacije Srbije, Srđan Radulović. Gost u našem studiju je upravo Nada Petronić. Nado, dobro jutro, dobro mi došla i pre svega čestitke. Dobro jutro, bolje vas našla, hvala. Hvala tebi što si se odozvala našim pozivom. Evo, uh, jutro je 16. januar tekuće godine. Eto, uh, probudila si se, došla ovdje pravo u našem studiju uh, za nas i naše gledalce. Hvala ti na tome pre svega. I eto, kao što sam rekla u najevi čestitke, uh, šta za tebe znači ovaj pehar, ova nagrada, ovo priznanje? Pa ovaj drugi put dobijam pehar od uh, centralne reprezentacije uh, Centraln, kickboksa za centralne Srbije uh -huh. kao reprezentativka um, u 2023. godini. Osvojila sam evropsko prvenstvo, odbranila sam titulu evropskog prvaka iz 2021. godine i tim sam dobila pehar za najbolju stariju juniorku. Sjajno. Priznanje ti je svečano uručio selektor, se jel tako? Da. Sređen... Selektor reprezentacije Srbije, da. I kažem, eto, ovim si ti dokazala da je Mitrovica grad koji zaslužuje mnogo više, jel' tako? Da, i ovo je grad u kojem ne treba da se priča samo mm. loše, već treba da se pričaju i dobre stvari kao što su uspesi, sportisti i tako to. Da, mnogo je nagrada iza tebe, jel' tako? Da. Kada pogledaš ovako iza sebe, koja je najznačajnija nagrada, priznanje, pekar? Pa, najznačajnija nagrada je ovo posljednja nagrada koju sam osvojila sa Evropskog prvenstva u Turskoj, u Istanbulu, zato što, a, baš iz tog razloga, zato što je to bilo jedino takmičenje uz koje moj trener nije bio sa mnom, jer a, on je uvijek bio tu da me sprema i da se zajedno spremamo i da, a, me, da se spremamo jednostavno za to takmičenje, ali... Eto, on nije uspio da bude sa mnom i ali ja sam uspela da se i bez njega i eto da, da dokažem kakv, kakva je zapravo Mitrovica. Da, ti si opravdala zapravo to njegovo poverenje. Da, naravno, uvek. Da, a šta kažu tvoji na najbliži? Koliko su oni ponosni? Pa, veoma... Sigurno da jesu kao i mi, a kamo li oni? Da, veoma su ponosni na mene. Pre svega trener je povrno sa na mene, zato što ga nisam izneverila. Mm -hmm. I zato što sam uspela da ostvarim naš cilj koji nižemo sve ove godine unazad, tako da najviše mi je značila njegova podrška. Da, a, ti igraš za reprezentaciju, ali tako? Da. A, kaži mi, eto kada se spremaš za jedan meč, a, kako sve to izgleda? A, tu je uključena i ishrana, ali tako, i trenizi. Da. Koliko puta često treniraš? Pa, kada se spremam za neko takmičenje, onda su tu trenizi čak i do tri puta dnevno. A, tako da, Pripreme su veoma teške, veoma naporne, hvatam ne puno zalaganja, odricanja uh -huh. od svega. Tako da m, nije lako baš biti uspješan sportista. Da, a ti si uspješna u tome što radiš. Da se vratimo malo na početak, kako je sve to izgledalo kada si krenula sa trenezim i kako si se uopšte odlučila za ovaj sport, kickbox? Zašto to nije bila odbojka, zato što je onako da kažemo prvenstveno za devojke, tako? možda košarka? Pa da, ovaj, ja sam dokaz da ovo nije samo muški sport i da ovo nije samo sport u kojem se kažu da sam to muškarci treba da treniraju. Ovi, na, totalno suprotno, ja se ne slažem sa tim, a to ja sam dokaz devekama da se uprobaju u svemu. Da, i sa koliko godina si krenula da treniraš? Pa počela sam da treniram sa nekih deset godina. Deset. To je dugi niz godina iza tebe, tako? Da. Veoma dug. Jel' pamtiš uh, uh, meč ili eto uh, kada ti je bilo najteže, kada si htjela da odustaneš i rekla si a nije ovo za mene. Pa, Ko ti je ohrabrio da nastaviš pa, dalje? Pa nisam imala takvih trenutaka. Jeste da je bilo teško i sve to, ali nikad nisam imala ovi, taj neki osjećaj da treba da odustanem jer u svojoj glavi sam postavila cilj koji sam rekla, ja kad budem prešla taj cilj, ja ću tada odustanem. Ovi, tako da, a, moj trener je bio to kao moja podrška i on je naravno složio se sa mnom i rekao je da, da tako treba i da nastavim i da to tako treba da bude. Tako da, ovi, nisam imala takvih momenta, ali čak i da jesam, izborili bih se nekako sa tim. Mm -hmm. Nije lako trenirati ovaj sport, ali eto ti si dokazala da i devojke mogu biti uspešne u tome. Svako ko je to upored i naše sugrađanke uh, Magdalene, ali tako, da. zajedno ste trenirale. Uh, I eto, kaži mi, jel pamtiš neku najtežu protivnicu? Pa, najteža protivnica mi je bila um, ove godine u Turskoj, sa uh -huh. kojom sredla radila polufinale jer je devojka veoma iskusna i veoma je a, dobra, ali do sada se nisam stvarno sretala sa njom u ringu, tako da sam jednostavno bila iznenađena time kako ona zapravo radi, koliko zapravo trenira, ali uspela sam da je Jel se sklope to nakon meča prijateljstva? Da, uvijek. Ja, ovaj, iskustva? Da, naravno. Ovaj, pre svega treba da bude prijateljstvo. Um, što je u ringu, neka ostane u ringu, a kad izađemo napolje iz ringa, ono može sve. Da, e, i kaži mi, e, koliko je skup ovaj sport, kickboks? Da li može svako sebi da priušti da trenira ovaj sport? Pa, um, ovo ovaj je sport koji nije baš toliko plaćen. Uh -huh. e, generalno, ne samo u Srbiji, već i u svetu. E, I baš malo ljudi zapravo zna za taj sport. Tako da, jednostavno nije baš toliko plaćen koliko bi zapravo trebalo da bude jer jednostavno neko ulaže svoje vreme, svoje napore za sve to da bi neko rekao bravo. Samo bravo. Ali dobro ne radimo to zbog drugih, radimo zbog sebe. Upravo tako. A, mnogo treniraš, vežbaš, radiš na sebi. Koliko imaš slobodnog vremena za sebe, eto da izvojiš možda za neki hobi, islaske? Pa generalno nađem vremena za sve. A, dosta je teško, ali jednostavno pokušavam da nađem taj neki balans i da pokušavam da isplaniram ceo dan da bih imala za sebe slobodnog vremena. I kaži mi, koliko si zadovoljna uslovima u reprezentaciji? Pa, uslovi su... Odakle su sve devike? Ima nas iz cijele Srbije. O, vej, o, kako se zove, veoma su dobri uslovi. O, I veoma... Pu, veoma oni rade sa nama, baš dosta. I da, trude se i Radimo svi zajedno, tako da o, vej, imamo veoma dobro uslovo što se toga tiče. Sjajno. I moramo da napomenemo da je u 2023. godini srpski uh, kickbokseri doneli su 11 medalja, ali tako sa svetskog prvenstva u Portugalu i 19 medalja sa evropskog prvenstva za junere i kadete u Istanbulu gde si i ti nastupala i borila se. Um, da, što se toga tiče smo veoma uspešni kao i uh, 2022. godine smo bili prvi u, na, pro, na svetskom prvenstvu što se tiče ringa, ringovih disciplina, tako da smo veoma uspešni što se toga tiče. Odlično. Uh, šta bi poručila nekim mlađim generacijama, eto, uh, mlađim devojčicama, eto, koje se možda tek odlučuju uh, koji sport da treniraju? Ti si krenula već sa 10 godina. Pa... Um... Da li može nešto kasnije da se krene? Pa može da se kreni kasnije, ali ovaj kako se zove, što pre deca krenu da se bave sportom, to će da budu zdravija i lepša i bolja. Tako da što pre krenu, to je možda bolje, ali generalno to ne mora da bude striktno, striktno kickbox, može da bude bilo koji drugi sport. Bitno je samo da se što više deca bave sportom. Upravo tako. Uh, šta trenutno radiš? Jel se spremaš za neki novi meč? Kako uh, je krenula ova 2024. godina? Uh, ova 2024. godina je krenula baš dobro. Uh, Počela sam da se spremam. Uh, tamo tek od marta kreće sezona, uh -huh. tako da imamo dovoljno vremena da se spremimo. Sad odmaraš u rodnom gradu, da. ali tako? Spremaš se. Nado, mnogo ti hvala. Uh, puno uspeha uh, u daljem uh, radu, eto da kažemo o sportu, u takmičanju. Viđat ćemo se mi još, jel tako? Da. Mnogo ti hvala što si izdvojila vreme. Nama je uvijek prijatno kada ti dođeš. Nadam se da je bilo i tebi I meni, Hvala ti najljepše. Hvala vam na pozivu. Eto, dragi naši gledalci, čuli ste, bila je ovo Nada Petronić koja je eto u Jagodini dobila ovo veliko priznanje koje je svečano uručio selektor kickboks reprezentacije Srbije, Srđan Radulović. Svakog ostanite i dalje uz kanal Televizije Most, uz jutrnji program. Družimo se sve do 9 sati, a u nastavku našeg jutrnjeg programa idemo na mosičku pausu.